Poštovani gledaoci i ljubitelji sporta, srdačan pozdrav. Pratite novo izdanje emisije Plus Sport. U 24. kolu premijer rukometne lige BiH rukometaši Vogošće gostovali su u Bugojnu protiv ekipe Iskre. Domaćin je ostvario minimalnu pobjedu od 26:25. Ipak ova utakmica ostaće zapamćena po nemilim i nesportskim scenama kada su gostujući igrači i navijači verbalno i fizički napadnuti. Ovim povodom oglasili su se iz rukometnog kluba Vogošća saopćenjem za javnost koju u emisiji prenosimo u cijelosti. Upravni odbor rukometnog kluba Vogošća održao je sjednicu u jutarnjim satima današnjeg dana, a sve u vezi dešavanja za vrijeme i nakon sinoćnje utakmice 24. kola rukometne premijer lige Bosne i Hercegovine, u sklopu koje je Vogošća gostovala Iskri iz Bugojna. Naime, prije isteka regularnog toka utakmice, igrači Vogošće bili su verbalno i fizički napadnuti od strane pojedinih igrača, rukovodstva Iskre iz Bugojna i dijela domaćih navijača. Napad na naše igrače desio se u posljednjoj minuti susreta. Na zahtjev klupe Vogošće prema delegatu i službenim licima da se osiguraju bezbjednost i uvjeti za završetak utakmice, izostala je valjana reakcija. Uprkos činjenici da je jedan od sudija konstatovao u svom izvještaju fizički napad na igrače Vogošće, a imajući u vidu mogućnost kaznenih bodova uslijed odbijanja igre, igrače Vogošće su nastavili susret i isti priveli kraju. Epilog dešavanja i nastale gužve po završetku utakmice jeste čak 5 crvenih kartona, od toga 3 za naš tim, te brisanje snimka utakmice sa YouTube kanala, gdje domaćini vrše prijenose svojih domaćih utakmica. Jasna je namjera da se stvarna slika događaja želi čuvati daleko od očiju javnosti. Ipak, s ciljem zaštite vlastitih igrača i ugleda rukometni klub Vogošća, uputit će žalbu na sinoćnju utakmicu organima Rukometnog saveza Bosne i Hercegovine. Kao domaćin, rukometni klub Vogošća nastoji svojim gostima i službenim licima osigurati optimalne uvjete za odigravanje međusobnih utakmica. Sigurnost i dobro domaćinstvo jako su važni za naš klub. S tim u vezi smo naročito razočarani kada se naš takav odnos ne uzvrati i jednako prilikom gostovanja Vogošće. S poštovanjem, rukometni klub Vogošća. Odbojkašice Vogošće su prije 10 dana slavile utakmici protiv ekipe Smeča iz Brčkog i tako osigurale plasman u Superligu Federacije BiH u narednoj sezoni. Nakon što su odbojkašice Vogošće završile sezonu na drugom mjestu Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine, one su se plasirale u doigravanje za ulazak u viši rang. U obje odigrane utakmice savladale su ekipu Smeč iz Brčkog i tako su ostvarile plasman u Superligu. Prvu utakmicu smo igrali domaću protiv Smeča iz Brčkog. Pobjedili smo na domaćem terenu 3:1. Uzvratna utakmica se igrala 7 dana poslije. Dakle, sada u nedjelju 26. išli smo u Brčko, pobjedili smo i tamo 3:1 i samim tim smo ostvarili plasman za ulazak u Superligu opet. Mislim, bio je dogovor samo da igramo svoju igru, da ispoštujemo dogovor iz svlačione. To je tako na terenu i bilo zapravo. A to drugo mjesto, za to drugo mjesto da bi došli do tih kvalifikacija, naravno da smo se spremali od avgusta čak, opet je bilo promjena i u nekom igračkom sastavu, tako da je to sve na kraju opet ispalo na neku pozitivnu stranu, da kažem. Odbojkaški klub Vogošća u ovoj sezoni imao je veoma mladu ekipu. Iako je u klubu došlo i do promjene trenera, na kraju su plasmanom u viši rang obradovale Vogošćane. Meni je jako drago zbog njih, zato što su osjetile taj neki žar i tu borbu za ulazak u nešto više opet. Što se tiče mene, naravno da mi je drago, prvenstveno zbog moje Vogošće, a drugo što sam ja dijete tog kluba i uvijek mi je drago kada ostvarimo neke tako rezultate koji su pozitivni. Ja sam tu igrala već 4. kvalifikacije za ulazak u neki veći rang, tako da svaki put mi je sve veći izazov i baš sam sretna. Osvajanjem drugog mjesta u ligi, a kasnije i plasman u Superligu, nije slučajnost. U klubu se vrijedno radilo i treniralo. Pored mladih odbojkašica u ekipi je bilo i nekoliko starijih koje su činile okosnicu ekipe. Inače, seniorska ekipa broji 16 odbojkašica. Za to drugo mjesto da bi došli do tih kvalifikacija, naravno da smo se spremali od avgusta čak, opet je bilo promjena i u nekoj
nekom igračkom sastavu, tako da je to sve na kraju opet ispalo na neku pozitivnu stranu, da kažem. Meni je drago da su to djevojčice koje mogu napredovati i možda za nekih par godina da igraju možda najveći rang BH odbojke. Odbojkašice Vogošće na pauzi će biti 90 dana, nakon čega će početi sa laganim pripremama za novu sezonu, koja starta u oktobru. Podsjećamo da su one godinama bile u vrhu federalne superlige. Nova generacija odbojkašica sa trenerom Damirom Bahićem uz odlične rezultate i mlađih selekcija garantuje dobre igre i u višem rangu u narednoj sezoni. Polovinom marta ove godine članica ženskog nogometnog kluba Vogošća boravile su u Srbiji gdje su kadetkinje i seniorke odigrale svoje prijateljske i pripremne utakmice i to protiv djevojaka iz klubova Proleter iz Zrenjanina iz ženskog fudbalskog kluba Loznica. Za ženski nogometni klub Vogošće se i dalje kaže da je najmlađi vogošćanski sportski kolektiv, ali je i klub koji je u nešto više od godinu dana postojanja ostvario zapažene rezultate. Nedavno su članice ženskog nogometnog kluba Vogošća gostovale u Srbiji i odigrale još jednu prijateljsku utakmicu. Tamo smo igrali neke prijateljske utakmice s našim prijateljima koji su bili iz Zrenjanina i Loznice. Proveli smo u Zrenjaninu dvije noći i tri dana gdje su nas domaćini Proletera iz Zrenjanina fantastično primili. Ono što možemo da kažemo jeste da ovom prilikom dajemo i najveće pohvale za sve, od samog domaćinstva, smještaja, hrane, do svih onih stvari koje smo mi mogli da nam naprave, da obiđemo grad, upoznamo znači istoriju, kulturu tih onih najbitnijih stvari za grad Zrenjanin. Tamo smo odigrali utakmice sa Proleterom iz Zrenjanina u kadetskoj selekciji gdje su naše djevojke dobile rezultatom 3-0, a seniorke su u jako uzbudljivoj utakmici dobile 3-2. Tako da u suštini posle tog jednog lijepog druženja i svega nastavili smo put prema Loznici, gdje smo tamo s našim prijateljima iz ŽFK Loznice u Banji Koviljači odigrali jednu isto takvu utakmicu. Mogu reći da i tu su djevojke naše kadetkinje odigrale utakmicu, pa super, bez obzira na rezultat 2-0 za domaćina, mi smo prezadovoljni samim pristupom djevojčica. Seniorke su isto tako fantastično odigrale utakmicu gdje su one sa rezultatom 6-5 bile poražene, ali dva puta su vodile, pokazale su prelijepe poteze, dale su pune golova i ono što možemo reći da je pozitivan skor bio sa nekih 11 postignutih golova, primljenih 10, opet smo nekom plusu, ali ukupno da sumiramo da je to bilo fantastično. Trener Sokić ističe da su krenuli sa pripremnim utakmicama i svako novo druženje je prilika da šire prijateljstva i saradnju sa drugim klubovima. Mi širimo prijateljstvo, evo gdje sad trenutno treba da pripremimo neki međunarodni turnir gdje smo i mi pozvani da budemo učesnici tog međunarodnog turnira kao jedni od organizatora turnira gdje će neke ekipe da 4 ekipe naprave turnir gdje ćemo biti svi domaćini i tako neku lijepu priču. Jedan regionalni fudbal koji jako puno napreduje, koji jako ženski fudbal dobiva sve više na publicitetu. Ovaj klub na najbolji način predstavlja našu općinu i sve veći je broj djevojčica koje treniraju. U ovom klubu su pojačali svoj stručni štab i nadaju se da će im to pomoći da budu još bolji. Članovi karate kluba Samon na turniru Sarajevo Open u Vogošću su donijeli nove medalje. 18 takmičara ovog kluba još jednom je pokazalo da se za svaki nastup vrijedno pripremaju. 29. aprila očekuje ih državno prvenstvo. Zlatne medalje osvojili su Sara Hukara, Amir i Emir Zunđa. Bronzanu medalju osvojila je Hana Mahmutović. Ovo je ujedno bilo izborno takmičenje za pionirsku reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Karatisti Sambona osigurali su nastup na Balkanskom prvenstvu u Crnoj Gori. Na Sarajevo Openu naše karatiste su predvodili treneri Neila Mujković, Sumeja Šejto, Amer Varajić i Kenan Alikadić.
Karate klub Samboj nastupio sa 18 svojih takmičara. Prvog dana naša 4 takmičara su osvojili medalje i plasirali se u reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Ovo je bio izborni turnir za dječju selekciju. Nakon toga imaju državno prvenstvo koje se održava 29. aprila, gdje će se formirati konačan spisak svih reprezentativaca koji će predstavljati Bosnu i Hercegovinu na predstojećem balkanskom prvenstvu. Drugi dan je bio, kao što sam rekao, za kadet junior U21, on je bio kontrolnog karaktera gdje su selektori provjeravali formu naših takmičara. Vrlo dinamična sezona, iako je mjesec Ramazan, po okončanju državnog prvenstva očekuje nas balkansko prvenstvo za najmlađe u Baru. Prošle godine smo imali 7 medalja od svih naših reprezentativaca na balkanskim prvenstvima. Poslije toga imamo svjetski kup koji se drža ove godine u Poreču, koji će okupiti 3000 takmičara iz 75 država i to su neke aktivnosti koje ćemo imati u narednom periodu. Karate klub Sambo provodi adekvatan trenažni proces kako naši takmičari mogli odgovoriti zadatku, kako mogli se plasirati u selekcije koje su neophodne da mogli nastupiti na predstojećim evropskim balkanskim prvenstvima i u narednom periodu ćemo se iskreno nadamo Vogoš obrada se još novih medalja. Ovo je još jedan pokazatelj da se u klubu kontinuirano dobro radi sa djecom. Sa njima radi iskusni treneri, reprezentativci Bosne i Hercegovine. Svoje znanje uspješno im prenose. Također je bitno i da dijete redovno dolazi na treninge, a onda i rezultati neće izostati. Sa djecom radi reprezentativci Bosne i Hercegovine koji su djeca koja su nastala u karate klubu Sambo Vogoša, koji su svoj put ispisali kao reprezentativci Bosne i Hercegovine predstavljajući na državu na balkanskim, evropskim, svjetskim prvenstvima, koji imaju bogato karate iskustvo, on to prenosi danas na najmlađe naraštaje, tako da je evidentno da je znanje koje oni imaju uspješno prenešeno na djecu i on to vraćaju rezultatima koji su jedini mjerljivi, koji zaista pokazuju šta je prava istina kad je u pitanju sport. Redovan trening je svakako najbitniji segment u karate sportu, obzirom da individualni sport, vrlo je bitno da je dijete redovno trenizma, a sve ostalo na trenerima i kad se napravi taj spoj iskustva i redovnosti djece, onda rezultat sigurno neće izostati. Prvo takmičenje na kojem će karatisti Sambona imati će biti 29. aprila na državnom prvenstvu, kada će pokazati svoju formu. Na nedavno održanom kantonalnom takmičenju u šahu zapažene rezultate ostvarili su i učenici osnovne škole Zajko Delić. Ovu vogošćansku školu je predstavljalo 9 učenika koje je za takmičenje pripremio nastavnik Nermin Blažević. Početkom ove školske godine u osnovnoj školi Zajko Delić na Koviljoj glavi je oformljena šahovska sekcija koju su objeručke prihvatili i mlađi i stariji učenici škole. Prošle školske godine ova drevna disciplina je prvi put uvedena u kalendar školskih takmičenja. A na ovogodišnjem takmičenju učestvovalo je 175 učenika, među kojima su zapažene rezultate ostvarili učenici osnovne škole Zajko Delić. Bilo je dosta škola uključeno, bile su tri kategorije, prva kategorija od prvog do četvrtog, druga od petog do šest, od četvrtog do šestog i treća kategorija sedmi i deveti razredi. Ove godine, pošto nismo imali dovoljno djevojčica, tako se one naknadno uključile, vodio sam samo ove dječake. Niži razredi su poprilično dobro ostvarili rezultate. Ovi stariji koji danas trenutno nema, oni su od 76 učesnika, od 5 partija koje se igraju, ostvarili po 2,5 pobjede, 2 učenika, Zeković Mustafa i Davud. Tokom našeg boravka na šahovskoj sekciji zatekli smo učenike nižih razreda. Šah su upoznali u krugu svojih porodica, a na sekciji razvijaju nove vještine, uče se strpljivosti, disciplini i korektnom obhođenju sa protivnikom. Šah me zanima zato jer mogu naučiti neke dobre poteze, da pobjedim. Ja sam zavušao kad je babu moj pošao šah da igra, ja sam zavušao isto da igram šah. Kim najviše voliš da igraš? Pa ponekad s babom, ponekad sa Sejdom, a najviše volim igrati sa Isakom. Učim poteze nove, da pobjedim šahmat i... S kim najviše voliš igrati šah? Pa sa babom ili sa Adjanom ili sa Hamzom. Pa znala sam i za prije, ponekad sam pobjeđivala, ponekad i nisam. Aha, i evo kako ti je sad na sekciji? Pa lijepo. Dobro, mogu i pobijeti, a možda i ne mogu, ne znam ja. U nekim zemljama svijeta šah je obavezan predmet jer poboljšava koncentraciju kod djece. Sekcija u osnovnoj školi Zajko Delić broji 20 učenika. Voditelj sekcije, učitelj Nermin, planira uključivanje većeg broja djece. Mogu čak i od predškolskog doba, mogu čak od prvog, drugog, trećeg, četvrtog. Znači evo ovdje imamo grupu drugi razred, treći, četvrti i peti razred.
Znači što ranije to bolje i sve kroz igru, da djeca to shvate kao igru. Šah u stvari jeste sportska igra. U nekim zemljama svijeta šah je obavezan predmet jer poboljšava koncentraciju kod djece. Sekcija u osnovnoj školi Zajko Delić broji 20 učenika. Voditelj sekcije, učitelj Nermin, planira uključivanje većeg broja djece sve sa ciljem da se izgradi interes za šahovsku igru. Usvoje osnove i pravila šaha, glavne taktičke i strateške ideje kroz faze igre od otvaranja do završnice. U emisiji Plus Sport toliko za ovaj put. Do narednih sportskih minuta. Srdačan pozdrav!